Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3. Vijesti dana. I danas reakcija na presudu generalu Mladiću u Bijeljini protesti. Ustavni sud Republike Srpske odlučio o vojnoj neutralnosti Srpske. Govedarica i Vučić o interesima srpskog naroda. Konfederacija sindikata od vlade traži smanjiti porez i povećati plate u realnom sektoru. U Srpskoj uskoro zabrana pušenja u ugostiteljskim objektima. Stanari i Doboj dijele imovinu stanari za arbitražu. Uskoro potpuno oslobođenje istočne Sirije. Vrijeme sutra sunčano i toplo. Nakon prvostepene presude generalu Ratku Mladiću, kojom mu je juče pred Haškim tribunalom izrečena doživotna kazna zatvora, on proglašen krivim po 11 tačaka optužnice, reakcije ne prestaju. Dok visoki predstavnik presudu vidi kao prekretnicu za budućnost, bošnjačka, hrvatska i srpska strana i dalje ostaju suprotnog i suprotstavljenog stava. Za Bošnjake je general Mladić agresor, za Srbe heroj. Nakon što je general Ratko Mladić pred Haškim tribunalom osuđen prvostepeno na doživotnu robiju, ni danas ne prestaju reakcije brojnih političara koji imaju podijeljeno mišljenje o presudi. Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić kaže da je general osuđen jer je bio komandant Vojske Republike Srpske i da bi ista kazna zadesila bilo koga drugog na njegovom mjestu. Što prije budemo svjesni toga, to će biti bolje. Meni jedno žao što će to izazvati, da kažemo i dalje, da kažemo neku vrstu i političke i nacionalne, pa i svake druge mržnje koja će se sa ovim neće stišavati, nego će, da kažemo, biti i dalje biti neki faktor u politici u Bosni i Hercegovini. Bošnjački političari misle drugačije. Za predsjednika kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Srpske Muju Hadžiomirovića kazna Mladiću je premala u odnosu na, kako kaže, zločin počinjen u agresiji od 1992. do 1995. godine. Nezadovoljan sam zašto nije i genocid i u opštini Vlasenica, zašto nije odgovarao i ta kvalifikacija nije bila i za opštinu Vlasenica, ali donekle sam imamo satisfakciju jer 1000 Vlasenčana je bilo u enklavi koja se zvala Srebrenica, 95. padom, 7.500 mojih sugrađana. Oglasio se i visoki predstavnik Valentin Incko. Za njega je presuda prekretnica u budućim odnosima u Bosni i Hercegovini. Ja sam i rekao da, nažalost, ljudi koji su mrtvi, oni se neće vratiti u život, ja? Ali svakako treba sada to uzeti kao šansu za budućnost. Bez obzira što piše u presudi, za srpski narod general Mladić je bio i ostao heroj, uzvraćaju srpski političari. Srpski narod će upamtiti generala kao čovjeka koji je mogao pobjeći u Srbiju, a nije, i kao čovjeka koji je mogao pljačkati svoj narod, a nije, kaže predsjednik Narodne stranke Ognjen Tadić. Upamtiću ga kao komandanta koji je uglavnom uspješno štitio one dijelove teritorije koje su tada predstavljali Republiku Srpsku i na kojima je većinski živio srpski narod. Nama koji učestvujemo u javnom životu, ostaje to da nešto i naučimo iz njegovog primjera. Član glavnog odbora NDP-a Vojislav Gligić iznio je i prijedlog kako da se pomogne Mladiću. Kaže da bi Srpska trebalo da uloži trud i finansijska sredstva za osporavanje presude, kao što je to radila Hrvatska, braneći svoje generale. Koliko će se u tome uspjeti, ja nisam siguran i nisam optimista, odmah da kažem, s obzirom na sve okolnosti koje se dešavaju od formiranja suda u Hagu pa do danas. Ali da treba to sve uraditi zbog istorije, zbog budućnosti, zbog toga da sve činjenice, činim se, nisu prezentovane u Hagu, to treba. Podsjećamo, Haški sud osudio je juče nekadašnjeg komandanta glavnog štaba Vojske Republike Srpske generala Ratka Mladića na doživotnu kaznu zatvora. Na presudu je reagovala i zvanična Moskva. Predstavnica Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova izjavila je da je presuda komandantu glavnog štaba Vojske Republike Srpske Ratku Mladiću
Nastavak politizovane linije rada Haškog suda zasnovane na antisrpskom tumačenju događaja 90. godina prošlog vijeka na prostorima bivše Jugoslavije. Kako je rekla, takva politika ne samo da ne doprinosi realizaciji osnovnih principa neizbježnog kažnjavanja za ratne zločine, već svakim korakom sve više otežava proces pomirenja na Balkanu. Zbog presude generalu Ratku Mladiću u Bjeljini je danas održan protest. Protestovali su pripadnici ratnih jedinica Vojske Republike Srpske. Izrazili su nezadovoljstvo, kako kažu, sramnom presudom Haškog suda. Poručuju da Mladić nije zločinac i da Vojska Republike Srpske nije zločinačka. Kaznu doživotne robije osudili su svi zvaničnici u Republici Srpskoj i Srbiji, a danas su se u prostorijama Gradske boračke organizacije u Bjeljini okupili bivši generali, komandanti ratnih jedinica i borci Vojske Republike Srpske, koji su iznijeli jedinstven stav da je odluka politička i da je ovo presuda srpskom narodu. Mi sud u Hagu ne prihvatamo. Taj sud i nije formiran onako kako to propisi nalažu. Formirao ga je neko ko nije nadležan za to. Prema tome taj sud ne može da donosi ni odluke koje mogu da se prihvate. Povodom suđenja i izricanja presude generalu Mladiću na skupu je poručeno da je to bilo samo čitanje presude koja je napisana na dan podizanja optužnice. Presuda Ratku Mladiću praktično je presuda i Vojske Republike Srpske, što ni u jednom slučaju ne bi trebalo da bude. Vojska Republike Srpske je ta koja je branila svoj narod. Vojska Republike Srpske nije osvajala teritorije i svi mi koji smo bili u Vojsci Republike Srpske smo tu gdje smo bili prije rata. Znači, naš cilj i nijedna narodna nije bila osvajačkog karaktera i dokaz da smo bili u pravu je i Dejtonski mirovni sporazum koji je dao nama na pravo 49% teritorije. Pored boraca i ratnih komandanata, podršku Ratku Mladiću dalo je i udruženje porodica poginulih i nestalih lica. Naš je stav svi da je Ratko Mladić heroj srpskog naroda i ostaće upamćen u istoriji kao takav. Ovo je NATO sud, američki sud koji radi po diktatu, znači, Amerike i NATO pakta, i koji želi da promijeni, znači, tok i događaj, odnosno da promijeni karakter rata na ovim prostorima, da bi Srbi bili optuženi za ono što nisu učinili. Veliki broj ratnih komandanata se danas odazvao na ovaj sastanak, svi smo jedinstvenog stava, svi smo mišljenja da general Ratko Mladić nije zločinac, da je general Ratko Mladić nepravedno osuđen, da Haški tribunal nije donio pomirenju, da to nije sud pravde. Povodom osude generala Ratka Mladića oglasilo se i udruženje veterana Garda Panteri iz Bijeljine, koje se opštilo da su heroj Ratko Mladić i Republika Srpska trajne kategorije. Garda Panteri poručuje svima koji su sudili nekadašnjem komandantu glavnog štaba Vojske Republike Srpske generalu Ratku Mladiću i svima koji zbog presude likuju da heroju i narodu Republike Srpske nisu presudili i da neće mu ni suditi. O vojnoj neutralnosti Republike Srpske odlučivaće Ustavni sud Republike Srpske, jer na današnjoj zajedničkoj sjednici Komisije Narodne skupštine i Vijeća naroda Srpske za usaglašavanje zakona, propisa i akata nije postignuta saglasnost o rezoluciji o zaštiti ustavnog poretka i proglašenju vojne neutralnosti Srpske, zbog koje je Klub Bošnjaka pokrenuo proceduru zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Predstavnik Kluba Srba u Vijeću naroda Republike Srpske Vojislav Gligić kaže da stavovi nisu saglašeni jer Klub Bošnjaka nije podnio amandmane na rezoluciju. Stav Kluba Srba jeste da u vezi sa ovim pitanjem ne postoji razlog za utvrđivanje vitalnog nacionalnog interesa bilo kojeg naroda u Srpskoj, smatra Gligić. Gligić očekuje da se Ustavni sud neće ni izjašnjavati jer je rezolucija politički akt. Ja mislim da Ustavni sud neće raspravljati po tom pitanju, jer imamo nekoliko odluka Ustavnog suda u proteklih nekoliko godina. Ja mislim ukupno 4 odluke koje je Ustavni sud već donio po istom ili sličnom pitanju, kad je u pitanju deklaracija ili kad je u pitanju rezolucija, zauzmajući stav da je to politička odluka i da nema potrebe da se sud oko toga izjašnjava. Predstavnik Kluba Bošnjaka Mujo Hadžiomerović kaže da su bošnjački delegati pokrenuli pitanje zaštite vitalnog nacionalnog interesa jer je rezolucija za njih u potpunosti neprihvatljiva i njome se zadire u nadležnosti. Pitanje odbrane naglasio je u nadležnosti državnih, a ne entitetskih institucija. U Republici Srpskoj žive 3 konstitutivna naroda. Srbi, Bošnjaci i Hrvati.
Ako Srbi traže konsenzus na državnom nivou po svim pitanjima, zašto to uskraćuju nama da mi učestvujemo u bilo donošenju bilo kog akta i ravnopravno da sudjelujemo u izradi takvih akata? Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić ponovio je da je odluka o vojnoj neutralnosti u nadležnosti Narodne skupštine, te da se pristupanje vojnim savezima temelji na odluci tri konstitutivna naroda i dva entiteta. Po sadašnjem Dejtonskom ustavu Bosna i Hercegovina je vojno neutralna zemlja, ne pripada ni jednom vojnom savezu. Prema tome, u našoj deklaraciji Narodne skupštine također to isto piše. Pa ne znam zašto bi neko imao potrebu da negira ili protivustavnim naziva nešto što je de facto već sada na snazi. Očekujem da će Ustavni sud, bilo Republike Srpske, bilo Bosne i Hercegovine, veoma brzo donijeti odluku, pošto su ove stvari koje sam rekao i laiku, a i stručnjaku veoma jasne da tu nema nikakve povrede bilo čijeg nacionalnog interesa. Poslanici vladajuće većine u Narodnoj skupštini Republike Srpske su 18. oktobra bez prisustva opozicije i koalicije Domovina usvojili rezoluciju o zaštiti ustavnog poretka i proglašenju vojne neutralnosti Republike Srpske. U tom dokumentu se navodi da je Republika Srpska opredjeljena da svaki budući status koordinira sa Srbijom kao potpisnicom Dejtonskog sporazuma. Interes srpskog naroda i njegova budućnost teme su razgovora predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika SDS-a Vukote Govedarice u Beogradu. Govedarica je Vučića informisao o sastanku političkih partija u Srpskoj, na kojem su opozicione partije predložile sporazum o principima političkog djelovanja i koordinacije, čiji je cilj stabilizacija političkih prilika u Srpskoj. Vučić i Govedarica su tokom sastanka razgovarali i o drugim aktuelnim temama od interesa za srpski narod. Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica razgovarao je danas sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem o aktualnim dešavanjima i političkim prilikama u Republici Srpskoj. U saopštenju iz SDS-a navodi se da je Govedarica prenio Vučiću svoje viđenje političke situacije u BiH i Republici Srpskoj, te ocijenio da srpska politika mora da bude politika odgovornosti prema sopstvenom narodu, u kojoj se ne smije olako nasjedati na razne vidove provokacija kojima je Republika Srpska često izložena. Gospodin Vučić je saopštio da u potpunosti podržava Dejtonski mirovni sporazum, što znači prihvata realnost koja se zove Bosna i Hercegovina, ali isto tako na prvom mjestu mi treba da vodimo računa o Republici Srpskoj. Dakle, nas interesuje jaka Republika Srpska koja se nalazi i koja živi u Bosni i Hercegovini, jer je to naša realnost. Govoreći o sastanku sa predsjednikom Srbije, Govedarica je rekao da je tokom jednočasovnih razgovora Vučić izrazio veliku zabrinutost za današnje prilike u kojima Srbi žive. Predsjednik Vučić je izrazio veliku zabrinutost za današnje prilike u kojima živimo i pozvao nas da dignute glave gledamo u budućnost, jer Srbi moraju da žive u prošlosti, ali ne mogu da žive od prošlosti. Srbi moraju da gledaju kako i na koji način u budućnosti trebaju da žive i da opstanu na ovoj teritoriji. U saopštenju iz SDS-a dodaje se da su sagovornici iskoristili priliku da razgovaraju i o potencijalnim infrastrukturnim projektima koji su u interesu Srbije i Srpske, te dogovorili da će u buduće imati redovnu razmjenu informacija o ovim pitanjima. Na pomolu je nova politička saradnja i to DNS-a i Narodne stranke. Lideri ovih partija Marko Pavić i Ognjen Tadić razgovarali su u Banja Luci o kako su istakli mogućoj saradnji u utvrđivanju platforme, ali su naveli da izborni mandati nisu bili tema njihovog sastanka. Samo što je formirao stranku, Ognjen Tadić krenuo je da pregovara oko mogućih koalicija. Prvi izbor mu je DNS. Lider ove stranke Marko Pavić za Tadićevu Narodnu stranku rekao je da je to partija koja je slična DNS-u i da su otvorili polje zajedničke saradnje radi, kako su naveli, utvrđivanja platforme. Prije svega saradnje na dobrobit Republike Srpske, pa onda saradnje za buduće izbore, a onda i postizborne saradnje. Jel, ako ćemo sarađivati, nećemo sarađivati kratko i samo na jednom pitanju, nego naša je želja da sarađujemo na mnogo pitanja. Ne sjećam se, vi me ispravite, da je bilo koja od političkih stranaka na ovakav način, dakle ne inspirisana bilo izborima, bilo čime drugim, nego ideologijom, odlučila da se sretne sa drugom, u ovom trenutku neuporedivo manjom strankom kao što je Narodna stranka, kako bismo razmotrili zajedničke potencijale i donosili u budućnosti odluke koje su primjerene interesima naroda Republike Srpske.
Da povuče paralelu između Ognjena Tadića i Nenada Stevandića kao predsjednika Ujedinjene Srpske, Pavić nije mogao, jer za razliku od Tadića, kako je rekao, Stevandićeva politika DNS-u ne odgovara. Ne u smislu da može nanijeti štetu DNS-u, nego nanosi štetu odnosima DNS-a i SNSD-a. Prihvatamo prelazak svakoga dobrovoljno, ali hodati po republici i nuditi funkcije zaposlenja i slično, istovremeno htjeti biti u koaliciji sa DNS-om, a iza leđa raditi DNS-om, ja sam rekao svojim kolegama, čuvat ću bar lice da mi ne priđe s prijeda, o zada šta će raditi, ne znam. Predsjednik DNS-a Marko Pavić dodao je i da stvaranje novih stranaka može da doprinese stvaranju novih ideja i odnosa. Ali novinari su bar sa današnjeg sastanka ostali uskraćeni za informaciju da li će biti koalicije sa tek formiranom Narodnom strankom. Ali i vremena ima još da se između sebe dogovaraju. Vlada Republike Srpske mora napraviti privredni ambijent i da radnik od svoje plate može da prehrani porodicu, poručuje nakon današnjih konsultacija sa predsjednicom Vlade Srpske Željkom Cvijanović o budžetu i ekonomskoj politici za 2018. godinu predsjednik Konfederacije sindikata Obrad Belenzada. On je rekao da se mora raditi na smanjenju poreza i povećanju plata u realnom sektoru. Trudnička bolovanja, logika i više s tim prestane pričati da se to završi konačno, da u bruto iznosu budu finansirano strane države. Mislim da bi to imalo za cilj i po pitanju nataliteta o kome se evo često govori, pa donekle i po pitanju diskriminacije, da u tom dijelu će neko primiti ženu koja rađa ili neće. Mislim da bi to doprinijelo tom razvoju. Naši zahtjevi su također da se riješe pitanja i koncesija i sveg ostalog ovo što dešava, kad su u pitanju javne nabavke itd. Kratko rečeno da se izbjegne kriminal i ono što se dešava pojedinačno po terenu. Vlada u suštini, ona u subotu vola definitivno će razmatrati te sve primjedbe, prijedloge, sugestije od strane svih ovih s kojima razgovarala, a onda će vidjeti šta je od našeg toga ušlo u ekonomsku politiku i vjerojatno na Narodnoj skupštini Republike Srpske, ja se nadam da će biti prostora da kažemo ono s čim se slažemo i ne slažemo. A članovi Upravnog odbora Udruženja penzionera Srpske poručili su danas da očekuju da od naredne godine penzije u Srpskoj budu povećane za 4%. Prvi penzioner Rade Rakulje nakon sastanka Upravnog odbora Udruženja u Tesliću rekao da očekuje da će do usklađivanja sa zakonom doći već početkom januara, te da će budžetska izdvajanja penzionerskoj populaciji za narednu godinu iznositi oko 1,2 milijarde maraka. Podsjeća da penzioneri nakon razgovora sa vladom o prednacrtu republičkog budžeta za sljedeću godinu očekuju neto iznosu 306 miliona maraka, a po osnovu doprinosa oko 800 miliona maraka. Nacrtom zakona o zaštiti zdravlja stanovništva od duvanskih i ostalih proizvoda za pušenje, koji je danas usvojila vlada Srpske, predviđena je potpuna zabrana pušenja u ugostiteljskim objektima i svim zatvorenim javnim prostorima. Također, na kutijama cigareta će osim natpisa o zabrani biti i fotografije o posljedicama štetnosti pušenja, a više se ne dozvoljava ni korištenje mentola u cigaretama. Kada zakon stupi na snagu, u Republici Srpskoj neće biti dozvoljeno pušenje u restoranima, kafićima i drugim ugostiteljskim objektima, kao ni bilo kojem drugom zatvorenom javnom mjestu, bez obzira što imaju odvojene prostorije za pušače. Pušenje će biti dozvoljeno jedino u bašti, rekao je rukovodilac Odsjeka za međunarodnu saradnju Evropske integracije u Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite, Alen Šeranić. Zakon predviđa potpunu zabranu pušenja na javnim mjestima, zatvorenim javnim mjestima kao takvim, onim koji su u skladu sa zakonom definisani kao takve. Sadašnji zakon je predvidio da je dozvoljeno pušenje u ugostiteljskim objektima, s tim što su oni imali obavezu, a vi to znate, da odvoje prostorije za pušače. Ali ta odredba sa zakonom iz 2004. je vrlo loše definisana kao takva, jer nije pisalo kako i na koji način da se vrši odvajanje. Zakon će po prvi put obuhvatiti elektronske cigarete te aditive u cigaretama, a bit će zabranjeno i korišćenje mentola u cigaretama i prodaja cigareta u obrazovnim, zdravstvenim i sportsko-rekreativnim ustanovama. I ono što je novina samom zakonu je kombinovana zdravstveno-vaspitna upozorenja. Ono što vi znate je da trenutno na kutijama cigareta vi imate pisana upozorenja kao takva, jel tako? Sa ovim uvodimo slikovna upozorenja zajedno sa tekstualnim upozorenjima.
Tako da će to biti nešto što je i praksa u zemljama Evropske unije. Ovaj zakon je usmjeren da smanjimo dostupnost prije svega duvana i duvanskih i ostalih proizvoda za pušenje djeci i mladima. Istraživanja su pokazala da je u Republici Srpskoj za 5% došlo do pada broja pušača u 2010. godini u odnosu na 2002. godinu. Istovremeno, posljednja istraživanja pokazuju da u Republici Srpskoj puši 8% djece uzrasta od 13 do 15 godina. Republički zavod za statistiku Republike Srpske danas je svečanim prijemom obilježio 25 godina uspješnog postojanja i rada. Naš osnovni zadatak je i dalje davanje provjerenih podataka korisnicima koji su uporedivi sa svijetom da bi znali gdje smo, šta smo i kako ćemo dalje, poručuju iz zavoda i dodaju da ih u narednom periodu čekaju veliki zadaci i izazovi. Pred nama stoji također velika iskušenja, veliki izazovi poput popisa poljoprivrede, poput velikih statističkih istraživanja, poput usklađivanja sa standardima Evropske unije, sa međunarodnim standardima, uvođenjem novih istraživanja, ali je sve to jedan veliki izazov zato što imate ograničene kapacitete, a morate da ispunite velike zahtjeve. Ono što je najvažnije je da statistika treba da bude uporediva, da da pravovremene, dobre, relevantne podatke za naše korisnike. U Umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje predstavljen je prvi tom enciklopedije Republike Srpske u kojem je obrađeno 1500 odrednica u vezi sa procesima, događajima i ličnostima važnim za istoriju Srpske. Predsjednik Akademije nauka i umjetnosti Srpske rekao da je riječ o prvom od 5 tomova koliko je predviđeno da bude urađeno. U prvom tomu ove enciklopedije istraživačkim postupkom i načinom obrade odrednica prikazana su suštinska pitanja o prošlosti i sadašnjosti Republike Srpske. Njihova specifičnost je to što će biti obuhvaćena sva naselja u svakoj od opština u Srpskoj sa osobenostima. Ta enciklopedija je de facto lična karta Republike Srpske, jer tu kroz prošlost i sadašnjost obuhvaćeno sve ono što se odnosi na baštinu, na jezik, pismo, porijeklo, na razvoj državnosti, velike ličnosti i ostalo. Prilikom predstavljanja prvog toma enciklopedije Srpske član Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske Vitomir Popović rekao je da enciklopedije održavaju stanje duha jednog naroda i njegove kulturne postavke. Zakon o enciklopediji je nanesen još 2007. godine. Organizovana je čitava struktura raznih odbora, pododbora. Mi prema našim podacima kojima raspolažemo smo imali više od 550 kulturnih i javnih radnika koji su bili uključeni u ovaj veliki projekat. Tiraž prvog toma enciklopedije Republike Srpske je 2000 primjeraka, od čega će 500 biti sačuvano za komplete sa narednim tomovima, a isti broj će biti poklonjen bibliotekama i institucijama. Drugi tom enciklopedije biće predstavljen na jesen iduće godine s obzirom da se dovršava priprema materijala. Bez rasprave i ekspresno završeno je i današnje 9. skupštinsko zasjedanje opštine Stanari. Pa ipak, koliko god stanarski odbornici bili u nečemu složni i jedinstveni, sada je već sasvim izvjesno da sa kolegama iz Doboja neće ići sve glatko oko podjele imovine. Spor oko podjele imovine grad Doboj hoće da riješi sudom, dok su stanari za zakonsku opciju da sva neusaglašena pitanja riješi arbitraža. Davno je bilo dogovoreno da se spor oko podjele imovine sa gradom Dobojem riješi arbitražom kao najpravednijim, najjeftinijim i najjednostavnijim rješenjem. Čak su obe skupštine, i Dobojska i Stanarska, u dva dana u decembru prošle godine donijele skoro istovjetne zaključke, s obzirom da sporazum oko podjele imovine nije postignut, da Ministarstvo uprave priskoči i posreduje o aktivnostima oko kvalitetne pripreme arbitražnog postupka. Ni godina dana nije bila dovoljna da se dvije strane dogovore. Čak Dobojska strana stanare tereti za oko 3 miliona maraka na ime kreditnog zaduženja. A gdje je sva ona pokretna i nepokretna imovina koja bi se trebala podijeliti, kao i šta je sa koncesionom naknadom koju je grad Doboj ubirao još od 2005. godine? Od 2005. godine do 2015. na osnovu koncesije opština, to jest grad Doboj, je prihodovao oko 6 miliona i 300 hiljada u tom periodu. A kao što znate, skupština opštine, da, opštine stanari ovog grada Doboja je dužna po pitanju koncesione naknade da donesi poseban program utroška koncesione naknade, iz čega
nismo dobili informaciju da je na ovo područje od koncesije naknade otišao na gradnju ili na puteve ili na neke druge objekte. A također grad Doboje dužan, kad je u pitanju program donošenja rekonstrukcije kategorisani i nekategorisani puteva, i po tom osnovu da izdvaja. Zbog svega toga stanari Doboju predlažu arbitražno pitanje koje bi glasilo: koliki je udio opštine stanara u imovini bivšeg grada Doboja i na koju imovinu se on konkretno odnosi? Prema informaciji koju je sačinila radna grupa, grad Doboj očigledno izbjegava argumentovan razgovor arbitraži, te spor oko podjele imovine pokušava izmjestiti na teren sudskog odlučivanja. Postavlja se pitanje zašto bi i kome odgovara da se preskaču zakonom propisane faze postupka. To se ja i svi se pitamo, samo njima poznat, a to navodi na neku sumnju. Razumijete, kao običan čovjek, a tu navode na sumnju. Ne možete vi da reagirate, kršite zakon i kažemo, nismo se mogli, što je trebalo, ja kažem, sporazumno. Pa je došlo da je ministarstvo lokalne uprave i samouprave, i mi smo bili, gradonačelnik je bio sa svojom delegacijom, ja sam sa svojom, bili, smatrao sam da ćemo se dogovoriti da to bude poravnanje, jedan fair, pravično. Oni su isključivi za da se kreditno zaduženje prebaci od 3 milijuna. Kad sam ja pitao, ako mi imamo financijsku obavezu, ta 3 milijuna, dajte da vidimo koje su financijska prava naša. Ovo što ja sad pričam. Ajmo da vidimo te koncesije nagrade koje, samo da uzimam ta, po tom elementu, o 6 milijuna i 500 hiljada. Dajte da vidimo što je po zakonu, član 122 o financijskom poslovanju, bilo je dužnost da ide u ove što, kapitalne značajne bitne investicije, kao što sam ja to rekao, da mi ove godine, znači, oko skoro 5 milijuna ulažimo u ove značajne kapitalne investicije. Šta je to urađeno u stanarima? On to ne želi o tome da priča. I dok se ne vidi hoće li eventualni spor oko podjele imovine rješavati arbitraža ili sud, Skupština opštine Stanari jednoglasno je danas usvojila nacrt budžeta opštine za 2018. godinu u iznosu od 8 miliona i 991 hiljadu maraka, kao i odluku o preuzimanju troškova participacije za osigurana lica za primarni nivo zdravstvene zaštite u 2018. godini. U Palama je danas održan četvrti sajam zapošljavanja koji je okupio 32 poslodavca i nezaposlena lica koja se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje sa područja Sarajevsko-Romanijske regije. Manifestaciju su podržali Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Srpske i opština Pale, a potpisan je i protokol o saradnji sa opštinom Pale. A u Petrovo je danas upriličena svečana primopredaja opreme za opštinsku službu civilne zaštite i dobrovoljnu vatrogasnu jedinicu, nabavljene kroz projekat Održivi oporavak na lokalnom nivou. Komplet uniformi za 15 pripadnika dobrovoljne vatrogasne jedinice Petrovo, GPS uređaj, torbe sa kompletima prve pomoći i nosila za transport povrijeđenih, šator za urgentni prihvat i smještaj unesrećenih, lampe za noćne potrage, kao i rotaciona kosačica za nepristupačne terene, dio su opreme zahvaljujući kojoj će u buduće vatrogasci, civilna zaštita i ostali učesnici u akcijama pomoći i spašavanja biti značajno efikasniji. Vrijednost opreme je 12.400 maraka, a nabavljena je kroz projekat Održivi oporavak na lokalnom nivou, koji finansira Evropska unija, a implementira organizacija World Vision. Kroz isti projekat opština Petrovo dobila je i veoma važan planski dokument. Evo, danas smo upriličili primopredaju opreme za opštinski sistem civilne zaštite u Petrovu, kao i jednog važnog dokumenta koji se tiče problematike zaštite i spasavanja, koji se zove plan zaštite spašavanja od elementarnih i drugih nepogoda. Projekat je u vrijednosti 220.000 eura i implementira se osim opštine Petrovo još u 4 opštine u federaciji, to su Kalesija, Srebrnik, Gračanica i Lukavac. Prema riječima načelnika opštine Petrovo, ovo je još jedan u nizu zajedničkih projekata ove lokalne zajednice i World Visiona. Kroz ovaj projekat opština Petrovo je dobila jedan vrijedan planski dokumenat, obavezan, znači zakonski, pored toga opremu dobrovoljna vatrogasna jedinica. To sam već mnogo puta rekao, stvarno, World Vision je učinio dosta toga za građane opštine Petrovo i ovom prilikom se im zahvaljujem i nadam se, ponavljam, da ćemo imati u budući ovako dobru i plodotvornu saradnju. Načelnik Petković je u svojstvu komandanta štaba za vanredne situacije izvršio smotru vatrogasne jedinice, koja će, zahvaljujući novoj opremi, biti spremnija za odgovor na eventualne prirodne i druge nepogode, odnosno nesreće. Na rod voća ove godine loše su uticale niske temperature, a potom i suša. Međutim, Husein Trnjanin iz Kotorskog kod Doboja nije osjetio nepovoljne vremenske prilike, jer je sezona u njegovom voćnjaku dala dobar rod svih vrsta, pa čak i kivija.
Husein Trnjanin, koji je radni vijek proveo u Sloveniji, penzionerske dane provodi u svom selu Kotorsko kod Doboja, gdje na 1300 kvadrata, osim uobičajenih vrsta voća i povrća za ovo podneblje, eksperimentiše i sa egzotičnim vrstama, pa je tako ove godine nabrao čak 100 kg kivija. Ja sam sadnice donio iz Slovenije jednogodišnje, posadio. Prvu zimu sam malo zaštitio sa onom koprenom što se grede pokrivaju, posle sam pustio otvoreno. Zanimljivo je da muška sadnica procvjeta već u trećoj godini, ženske je tek u četvrtoj. Potrebno imati muške i ženske, muški ne rađaju, muški su za oplodnju. Idealna kombinacija je jedna muška, dvije ili tri ženske, tako da ima dovoljno polena, dovoljno cvijeta za oprašivanje. Pčele strašno vole kivi, strašno, to je takva lijepa muzika za uši ovako kad procvjeta. I eto, uspio. Ove godine je bilo dobri stotinja kila. Lani sam imao možda malo više, ali ove godine je bilo nešto drugo posebno. Najtežiji koji sam izvagao je bio težak 214 grama. Za upoznavanje sa ovim kulturama i načinom uzgoja koristi internet, tako da do sada nije imao problema sa opstankom bilo koje voćke ili ljekovitog i aromatičnog bilja. Kuriozitet u svemu je da je uzgoj potpuno organski, tako da uspijeva da ostvari svoj cilj, a to je zdrava ishrana tokom cijele godine. Malo volim da se igram s tim, imam vremena, uživam u tome. Jedna od tih voćki je ta simina. Vidjet ćemo kako će biti rezultati, kad bude nešto ja ću vas pozvat. A ima, eto, jaronije, to je već kod nas udomaćilo se, borovnice američke, razne vrste krušaka. Imam domaći drijen, mora biti nešto i naše, jel tako? Zahvaljujući prirodnom uzgoju, ovčijem stajnjaku i adekvatnoj brizi, Trnjanin i danas u ove hladne dane sa ponosom bere plodove japanske jabuke, jagoda, kivija, dok su borovnice, trešnje, konzumno grožđe i druge voćke zauzele mjesto u zamrzivačima ili proizvodima koje porodica Trnjanin podijeli prijateljima. U Crvenom krstu u Prijedoru održano je takmičenje iz programa borbe protiv mina. Na takmičenje se prijavio veliki broj ekipa osnovnih škola, tako da je konkurencija bila veoma jaka. Na današnjem kviz takmičenju koje je organizovala gradska organizacija Crvenog krsta Prijedor učestvuje 10 od mogućih 12 škola sa područja Prijedorske regije. I mi očekujemo tu dobro znanje. Naravno, oni koji pokažu najveće znanje, tu će biti i sreća u pitanju, jer oni se svi dobro pripremi. Predstavljat će naš grad, svoju školu i našu organizaciju već uskoro na organizovano regionalnom takmičenju. Skoro smo imali još jedno kviz takmičenje iz poznavanja pokreta Crvenog krsta, čija ekipa kao pobjednik upravo danas putuje na Pale na republičko takmičenje. Dakle, i to je dokaz da se naši učenici, naše ekipe dobro pripremi iz svake oblasti, a nama je bitno da iz ove oblasti borbe protiv mina imaju što veće znanje, a sve u cilju da imamo što manje žrtava od mina. A evo, upravo ekipe sačinjavaju učenici 7. razreda, jer nažalost pokazalo se da su najveći broj žrtava do sada, što je bilo nažalost od djece, upravo njihovi vršnjaci, pa uvijek insistiramo da članovi ekipe u ovom kviz takmičenju budu i 7. razreda. Za predsjednika žirija postavljen je Draško Đenadija iz civilne zaštite Prijedor, a članovi su iz kolektiva Crvenog krsta Prijedor. Naravno, ovo je jedna populacija koja je najizloženija toj problematici, tako da je nama iz Odsjeka za civilnu zaštitu vrlo bitno da oni prolaze kroz proces edukacije iz oblasti poznavanja, znači na opasnosti od mina. Mi kao Odsjek već duži niz godina potpomažemo ovo takmičenje i financijski i organizaciono, i svaki put smo prezadovoljni nivom znanja koja djeca pokažu na ovome kvizu, što znači da se ozbiljno sa svojim nastavnicima pripremaju za ovu aktivnost. Osnovni cilj ovog takmičenja je kako se boriti protiv pošasti, a to su mine i minska polja, kojih u Bosni i Hercegovini još uvijek ima mnogo. Meni je jako značajno ovo takmičenje, zato što pre svega upoznaje se sa minama i ja dovoljno sam informisana o njihovoj opasnosti. Pa po tome da li imaju znakovi za obilježavanje mina, urbane sredine, područja koja se niko ne kojim se niko ne kreće, linije ratnih razdvajanja. Pobjednici sa ovog takmičenja predstavljat će Prijedor i svoju školu na predstojećem regionalnom takmičenju, koje će se uskoro održati također u Crvenom krstu, ali u Oštroj Luci, koja je domaćin svih ovogodišnjih regionalnih takmičenja.
U Republici Srpskoj tokom dana bilo je sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Sutra se nastavlja nadprosječno toplo vrijeme za ovo doba godine uz mnogo sunčanih perioda. U Republici Srpskoj sutra umjereno oblačno i sveže, na zapadu znatno toplije. Ponegdje oko rijeka i po kotlinama prolazna magla. Tokom dana nastavlja se toplo vrijeme uz dosta sunčanih perioda i malu do umjerenu oblačnost. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 10 do 18 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 11 do 18. Toplo i vjetrovito vrijeme očekuje se u subotu. Kasnije popodne slaba kiša će početi ponegdje na jugu i jugozapadu, a u noći ka nedjelji kiša će se polako širiti ka ostalim predjelima. Dnevna temperatura vazduha od 11 do 17 stepeni. U nedjelju tokom prije podneva kiša jača na zapadu i uz dalji pad temperaturi. Popodne i uveče znatno hladnije uz minimalnu temperaturu od samo 0 do 6 stepeni. U ponedjeljak tokom dana suvo, u sunčane periode i hladno. Dnevna temperatura vazduha od 0 do 5 stepeni. Uveče i u noći sve hladnije uz mraz. Pred kraj ovih novosti podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. I danas reakcija na presudu generalu Mladiću u Bijeljini protesti. Ustavni sud Republike Srpske odlučio o vojnoj neutralnosti Srpske. Govedarica i Vučić o interesima srpskog naroda. Konfederacija sindikata od vlade traži smanjiti porez i povećati plate u realnom sektoru. U Srpskoj uskoro zabrana pušenja u ugostiteljskim objektima. Stanari i Doboj dijele imovinu, stanari za arbitražu. Uskoro potpuno oslobođenje istočne Sirije. Vrijeme sutra sunčano i toplo. Poštovani gledaoci, pratili ste ove novosti. Od 21 čas pogledajte emisiju Stav. Novosti su odmah nakon te emisije. Do tada, prijatno večer.